Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Zaječaru uhapsili su 20-godišnjeg MŽ, 21-godišnjeg LS i 20-godišnjeg NN zbog postojanja osnova sumnje da su izvršili krivično delo neovlašćena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga. Zbog istog krivičnog dela protiv jednog maloletnika biće podneta krivična prijava u redovnom postupku. Policija je pretresom audija zaječarskih registarskih oznaka u blizini Boljevca, u kom su bili osumnjičeni, pronašla 3 kese sa 300 grama sasušene marihuane. MŽ, LS i NN je određeno zadržavanje do 48 sati i oni će u zakonskom roku uz krivičnu prijavu biti privedeni višem javnom tužiocu u Zaječaru. Zbog ekstremno visokih temperatura na području Zaječarskog upravnog okruga i najave meteorologa da će temperature za dane vikenda biti iznad 40 stepeni, hitno je održana sednica štaba za vanredne situacije u Zaječaru. Prema rečima načelnika Zaječarskog upravnog okruga Vladana Paunovića, zbog visokih temperatura ugroženi su i ljudi i njihova materijalna dobra, jer može doći do raznih situacija. Zbog toga je neophodna veća opreznost. Mi smo tokom jula meseca imali oko 87 požara. Oko 79 je na otvorenom prostoru, što je za oko 40% više u odnosu na jul mesec prošle godine. Do sada smo prolazili bez većih posljedica, ali ne mora da znači da će tako biti nadalje. Ljudi moraju povesti mnogo više računa ili će zakon početi da se primenjuje mnogo rigoroznije nego do sada. Ovlašćena službena lica će već od danas krenuti mnogo agilnije i češće da obilaze teren, tako da će sva nesavesna lica biti sankcionisana. Apeluje se na građane da kada su ovako ekstremno visoke temperature ne pale vatru na otvorenom prostoru, niti da pokušaju da to rade. Istakao je Paunović i podsjetio. Lokalne samouprave treba da obezbede cisterne sa zdravom pijaćom vodom koje moraju biti postavljene na vidnim mestima gde je najveća frekvencija ljudi i putem medija obaveste građane gde se nalaze kako bi u svakom trenutku znali gde mogu potražiti osveženje. Dinar će u ponedeljak 7. augusta zadržati približno istu vrednost prema evru i zvanični srednji devizni kurs će biti 119,71 dinar za 1 evro, objavila je Narodna banka Srbije. Da bi ublažila dnevne promene kursa, Narodna banka Srbije je ove godine na međubankarskom deviznom tržištu intervenisala prodajom 345 miliona evra i kupovinom 745 miliona evra. Deci korisnika Narodne kuhinje u Zaječaru uzrasta od 3 godine do 8. razreda biće uručen školski pribor u ponedeljak 7. augusta. Podela školskog pribora počinje u 10 sati u prostorijama Zaječarskog Crvenog krsta. Muke srpskih poljoprivrednika ne prestaju. Suša je donela katastrofu među plodne oranice, a kukuruz je ove godine desetkovan. U pojedine njive ratari neće ni zaći, a stručnjaci upozoravaju da je prema trenutnim procenama šteta na kukuruzu veća od 40%. Ništa bolje nije ni sa sojom, koja još teže podnosi žegu. Procenjuje se da je šteta dostigla 525 miliona evra. Što se tiče kukuruza, njemu visoka temperatura odgovara, a dolazi do ubrzanog zrenja, što će se dodatno štetno odraziti na prinose i kvalitet, kaže Vukosav Saković, predsjednik udruženja Žito Srbije. Na putovima u Srbiji danas očekuje pojačan intenzitet saobraćaja, saopštio je Automoto Savez Srbije. Prema podacima Uprave granične policije, na graničnim prelazima Horgoš i Batrovci čeka se oko 2 sata na izlazu iz Srbije, dok se i na drugim frekventnim prelazima očekuju duža zadržavanja. Automoto Savez Srbije preporučuje korišćenje alternativnih prelaza. Na pojedinim naplatnim rampama na autoputovima može doći do dužeg zadržavanja zbog većeg broja vozila. Do kraja dana u Srbiji sunčano i veoma toplo. Najviša dnevna temperatura danas biće oko 42 stepena. I u Zaječaru sunčano i vrelo. Najviša dnevna temperatura 41 stepen. Osveženje nas očekuje u noći, u nedjelju na ponedjeljak, a u ponedjeljak svežije za 10 stepeni.